Na svim odeljenjima u okviru opšte bolnice Čačak, koje su pretvorene u COVID odeljenja, hospitalizovano je 5 pacijenata. U protekle 24 časa nije bilo prijema i otpusta pacijenata. Za poslednja 24 časa u prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije pregledano je 13 pacijenata, od kojih je 8 prvih pregleda. Radni tim obaveštava sve sugrađane koji imaju povišenu temperaturu, kašalj i bol u grlu, da se mogu javiti u prijemno-trijažnoj ordinaciji Doma zdravlja i zdravstvenu stanicu Ljubić. Brzi testovi se mogu raditi svakoga dana do 12 časova u privremenoj ambulanti, a posle 12 časova u laboratoriji Doma zdravlja. PCR testovi se mogu raditi u periodu od 12 do 16 časova u Zavodu za javno zdravlje. Radni tim i gradonačelnik apeluju na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19.